zabrinuti zbog toga šta sledi iz ovoga, šta je sljedeći korak iz ovoga. Kao što sam rekao, mi smo rešili da pokrenemo jednu akciju koja se zove Nema šale. Šta zapravo to znači Nema šale? To znači da neke stvari možda i ne zavise toliko od nas. Dakle, od nas možda ne zavisi, ne znam, brzina kojom Evropa hoće da nas primi. Od nas možda nije zavisilo i toliko ne zavisi ono što se sad dešavalo u Hrvatskoj i Bosni. Pa čak sad i na Kosovu kada su strane trupe došle na Kosovo. Ali zaboga od nas zaista zavisi ono što se dešava u Vojvodini. Iako je ovdje govoreno o tome da tu postoje različite strane interese, strane snage, ipak položaj Vojvodine u Srbiji, položaj autonomne pokrajine u Srbiji, decentralizacija Srbije, organizacija Srbije, i dalje najviše zavisi od nas. Dakle, ako ono zavisi možda 10-15%, ovo zavisi 70-80%.